Tradicionalna revija kulinarstva i takmičenje u pripremanju kulinarskih specijaliteta Kolubarski kotlić 2023 održan je juče kod Lovačke brvnare na reci Kolubari u Lajkovcu. Organizatori manifestacije su Lovačko udruženje Dragan Radović i Turistička organizacija opštine Lajkovac. Tradicionalni Kolubarski kotlić 2023. godine održava se kraj reke Kolubare kod Lovačke brvnare u organizaciji Lovačkog udruženja Dragan Radović, a pod pokroviteljstvom Turističke organizacije opštine Lajkovac. Ove godine je nešto manji odziv takmičara obzirom na loše vremenske prilike koje su nas zadesile prethodnih dana. Danas u takmičarskom delu manifestacije učestvuje 16 ekipa, kako Lajkovčana, tako i građana iz okolnih mesta. Manifestacija je takmičarskog karaktera i ono što mogu da napomenem, a što je na naše veliko zadovoljstvo, to je gostovanje stručnog žirija Radovana Subina, vitez za kulinarstva iz Kikinde, inače međunarodni sudija za ocenjivanje jela, i njegovog kolege, mađarskog kuvara, koji je inače došao iz predstavništva Budimpešte. U zabavnom delu programa učestvuje Marko Rodić, koji inače je zadužen za muziku danas, da uveseli ovu inače veselu družinu. U 13 časova je već uzimanje uzoraka kulinarskih specijaliteta, a za 14 časova je planirano proglašenje pobednika, dodela pehara i zahvalnice, i nakon toga naravno sledi druženje i zabava. Za takmičenje u kuvanju gulaša bilo je prijavljeno 16 ekipa iz Lajkovca i okoline, a prvo mesto pripalo je Ivani i Nikoli Savić iz Sremčice.